oficiri, podoficiri, civilna lica i vojnici, poštovani penzionisani pripadnici ratnog vazduhoplovstva, poštovane porodice poginulih pripadnika RV i PVO, dame i gospodo, uvaženi gosti. Na današnji dan 1893. godine uredbom o formiranju cele vojske začeta je ideja o uvođenju vazduhoplova u naoružanje vojske Kraljevine Srbije. Od vizije do formiranja vojnog vazduhoplovstva proteklo je skoro 20 godina, kada je tokom 1912. godine grupa oficira Kraljevine Srbije upućena na školovanje, obuku za pilote u Francusku, a uporedo je vršena i nabavka aviona. Naredbom ministra vojnog, vojvode Radomira Putnika, formirana je vazduhoplovna komanda u Nišu, čime je Srbija stala rame uz rame sa malim brojem zemalja u svetu koje su shvatile značaj i mogućnost upotrebe avijacije u ratnim dejstvima. Svaki praznik, pa i ovaj, je dobra prilika da se setimo sopstvenih početaka, razvojnog puta i perioda snažnog razvoja, ali i teških vremena kada je trebalo stati na branik otadžbine. Ovaj praznik je i obaveza da sa posebnim poštovanjem setimo svih generacija avijatičara, tehničara i drugih letača specijalista koji su gradili rod avijacije, a i njega ugradili svoje znanje, mladost, a neretko i sopstvene živote. U godini kad se obeležava 100 godine od završetka Velikog rata, moramo istaći da su ratna iskustva stečena u Balkanskim ratovima naši piloti uspešno primenili u Prvom svjetskom ratu, a posebno na Solunskom frontu, gde je vazduhoplovstvo izvršilo preko 3000 borbenih letova i dalo značajan doprinos proboju fronta i konačnom oslobađanju Srbije. Period između dva svjetska rata karakteriše procvat i intenzivan razvoj našeg vazduhoplovstva uz proizvodnju modernih i savremenih letelica. Intenziviranje razvoja avijacije kao roda ogledalo se izgradnjom 6 fabrika za proizvodnju aviona svih tipova, tako da je aprilski rat 1941. godine jugoslavenska avijacija dočekala sa preko 1000 borbenih aviona. Za 9 dana rata izvršeno je 1416 borbenih letova, oboreno i oštećeno oko 160 neprijateljskih aviona. Nažalost, u odbrani otadžbine u vazduhu gine 145 pilota i letača, a na zemlji živote gubi 576 vazduhoplovaca. Herojstvo su se posebno istakli piloti 5. i 6. lovačkog puka, kao i piloti bombardera koji su naneli značajne gubitke neprijatelju na aerodrome u susednim zemljama. Period nakon Drugog svjetskog rata karakteriše više razvojnih faza. 50. godine prošlog veka karakteriše mlazna avijacija i uvođenje u naoružanje helikoptera. 60. godine karakterišu nadzvučni lovački avioni i razvoj domaće avioindustrije koji je doveo do proizvodnje školjko-borbenih i borbenih aviona. A 1987. godine u naoružanje se uvodi za to vreme jedan od najmodernijih aviona MiG-29. Sledeći primjer svojih hrabrih prethodnika, pripadnici vazduhoplovstva, suprotstavili su se neprijatelju i tokom NATO agresije 1999. godine. Patriotizam, hrabrost i profesionalizam ostali su trajna inspiracija i primjer sadašnjim i budućim generacijama vazduhoplovaca kako se čuva i gradi čast profesije i kako se voli i brani svoja otadžbina. Uz osvrt na prošlost koja obavezuje, mi današnji dan avijacije proslavljamo imajući priliku da sa optimizmom gledamo u budućnost. Posle višedecenijske stagnacije i opremanje savremenim vazduhoplovima, za srpsku avijaciju i RV i PVO u celini dolaze znatno bolja vremena. Nakon opremanja sa 2 transportna helikoptera Mi-17, 6 lovačkih aviona MiG-29 i 6 školskih aviona Lasta, u narednom periodu očekuje nas opremanje sa novim savremenim višenamjenskim transportnim i borbenim helikopterima H-145M, Mi-17 i Mi-35. Pored opremanja savremenim vazduhoplovima, istovremeno se realizuje remont, modernizacija školskih transportnih i borbenih vazduhoplova. Paralelno sa opremanjem uloženi su veliki napori na podizanju nivoa obučenosti. Ovom prilikom odajem vam priznanje za postignute rezultate u obuci, ali i u izvršavanju svih dodeljenih zadataka. Sve ovo ne bi bilo moguće bez podrške vazduhoplovno-tehničkog sastava, kako u pogledu obnove resursa i produžavanja veka upotrebe, tako i u pogledu tekućeg održavanja i obezbeđivanja potrebnog nivoa ispravnosti aviona i helikoptera. Rezultati postignuti u prethodnom periodu, kao i aktivnosti koje su usmerene ka opremanju, modernizaciji i razvoju roda,
zajedno sa stručnim i osposobljenim ljudstvom daju realnu nadu i optimizam za budućnost roda. Sve ovo podrazumava neprekidnu obuku, učenje, stalno usavršavanje i proširivanje znanja uz neprekidan rad na očuvanju i obnovi postojećih resursa i stalnu brigu o bezbednosti letenja. Svesni smo da su pred nama nove izazovi, ali sam siguran da ćemo pravilnim usmeravanjem raspoloživih resursa i izrazanjem težišta izvršiti sve postavljene zadatke i podići nivo operativnih sposobnosti ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne obrane. Na kraju svima vama čestitam praznik i želim vam ličnu i porodičnu sreću i puno uspeha u daljem radu. Živela Vojska Srbije!